Slaviša Krunić, star 48 godina, likvidiran je 22. aprila 2019. godine u naselju Glamočani kod Banja Luke. Banja Lučki biznismen Slaviša Krunić likvidiran je u sačekuši ispred svoje vikendice. Ubice su ga sačekale da dođe pred porodično imanje i u mestu Jablanko Trna ga izrešetali. Sačekuša je bila sa dve različite strane. Napadači su čekali da auto u kojem su bili Krunić i njegov telohranitelj Žarko Pavlović uspori, a zatim su ispalili nekoliko rafala o Krunićevu Toyotu. U razmeni vatre ubijen je i Krunićev radnik obezbeđenja Žarko Pavlović iz Pala i jedan od napadača Željko Kovačević. Slaviša Krunić je u obračunu zadobio teške povrede vitalnih organa i prebačen je u drugi automobil kojim su ga odvezli u urgentni klinički centar Republike Srpske gdje je preminuo. U napadu je ranjen i Krunićev vozač Goran Ilić. Policija je identifikovala napadače, uhapšeni su Benedi Đukanović, Rodoljub Gajić i Emilo Baldo. Okružni sud u Banja Luci 15. jula 2022. godine prvostepeno osudio Benedija Đukanovića i Rodoljuba Gajića na ukupno 60 godina zatvora zbog ubistva banjalučkog biznismena Slaviše Krunića i njegovog pratioca Željka Pavlovića. Đukanović je izrečena kazna od 40 godina zatvora, dok je Gajić osuđen na 20 godina za pomaganje u ubistvu. Treći optuženi, Emilo Baldo, oslobođen je krivice. Optužnica je Rodoljuba Gajića zaposlenog u firmi Sector Security, koja je bila u vlasništvu ubijenog Krunića, teretila za pomaganje u ubistvu. U optužnici se navodi da je Gajić osumnjičenom za ubistvo odavao informacije o Krunićevom kretanju i navikama, odnosno da je informacije prenosio Željku Kovačeviću, kome je dugovao novac izgubljen na kocki. Krunić je bio vlasnik više preduzeća, između ostalih lanaca pekara Žitopeka i agencije za obezbeđenje objekata Sector Security. Istragu o ubistvu Krunića vodio je posebno Odeljenje za suzbijanje korupcije organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminala Republičkog javnog tužilaštva Republike Srpske. I nakon suđenja nema odgovora koji su motivi i ko je naručio likvidaciju biznismena Slaviše Krunića.